Počela je treća četvrtina utakmice četvrtog kola prvenstva Srbije. Ekipa Radivoja Koraća posle prvih 20 minuta vodi rezultatom 35-15 protiv Spartaka iz Subotice. Prvi napad za gošće nije bila precizna sa brojem 33 Emeša Vida. U petorci su još Vidović, Veselinović, Radulović i Pavlov. Ni domaći tim nije iskoristio prvi napad, to su Nevena Vučković, Sanja Mandić, Jelić, Bučevac i Erak. 3 poena za Radu Vidović. Prvi njeni poeni na ovoj utakmici i prva trojka za ekipu iz Subotice. Zaustavljanje napad domaćina. Spartak ne može da se proslavi procentom šuta za 3 poena u dosadašnjem telu šampionata. Trenutno su na 11. mestu sa 23,3% preciznosti za 3 poena. Ovo je bio četvrti pokušaj i prvi uspešan za gošće. Prekršaj Tijana Jelić, njen prvi na ovoj utakmici, prva timska ekipe Radivoja Korać u trećoj četvrtini. Prilika za gošće da smanje rezultat koji trenutno iznosi 35-18. Erak je uspešno zaustavila Vidu. Mandić, Vučevac, Jelić, Vučković, Vučevac. Nije bila precizna, borba pod košem. Biće lopta i dalje u posedu Radivoja Korać. Mandić uvodi loptu u igru. Nevena Vučković. Erak nije bila precizna. Vidović sa loptom. Veselinović. Radulović, pa Vida. Radulović. Vida. Neuspešan napad za ekipu Spartaka. Bučevac, pa Mandić. Odlična akcija je domaćeg tima. Bučevac je odlično ugledala Erak. Treći poen Vladinke Erak. 37-18, prvi poeni za domaći tim u nastavku ove utakmice. Veselinović. Nije bila precizna. Ostaje lopta u posjedu Spartaka, posljednji sekund. Uz zvuk sirene Rade Vidović pogađa svoj 5. poen, 37-20. Vidović najefikasnije u gostujućem timu, koji ima priliku da smanji dodatno rezultat. Konturne koristi sa brojem 32 Nataša Palu. Mandić. Nije bila precizna za 2. Veselinović hvata u loptu. Prenosi u polje Koraća. 1-1 sa Mandić. I faul u napadu za Jovanu Veselinović. Drugi njen prekršaj, a prvi ekipe Spartaka u trećoj četvrtini. 6 minuta, 16 sekundi do
kraja ovog perioda lopta za domaći tim. Mandić. Treći prekršaj. Bučevac. Mandić. Za 3 poena. Erak je omogućila novi napad svom timu koji koristi Nataša Bučevac. Peti njen poen, 39-20. Vidović. Lagani poeni za Nevenu Vučković, prvi njeni na ovoj utakmici, 41-20. Završenje minuta odmora. 5 minuta i 12 sekundi do kraja treće četvrtine. Lopta za ekipu Spartaka. Radivoj Korać vodi 41-20. Pokušaj za 3 poena. Jovana Veselinović nije bio precizan. Greška u vođenju za Nevenu Vučković. Veselinović. Vidović. Radulović. Veselinović za 3. Nije bila precizna. Mandić. Nije uspela kombinacija sa Jelić. Trostruka izmena kod gošći. Izlaze Radulović, Vida i Radović. I Vidović. Ulaze Ivić sa brojem 11, Jalić sa brojem 10 i Suturović sa brojem 5. I kod domaćina jedna izmena, umjesto Vladin Kerak u igri sa brojem 23, Ana Ilić. 4 minuta i 20 sekundi do isteka ovog perioda igre. Pavlov. Pogodak za Natašu Pavlovu uz prekršaj Tijane Jelić. Drugi prekršaj Tijane Jelić, druga timska ekipe Koraća. A Pavlov je upisala svoj 6. poen. Nije bila precizna sa linije slobodnih bacanja.
Mandić. Prekršaj sa Nele Suturović. Prvi njen poen i treća timska greška Spartak. Mandić. Nije bila precizna za 2 poena. Veselinović. Suturović. Zjalić. Nije bila precizna za 3 poena Veselinović. A obostrana lična broj 11 u Spartaku i broj 23 u Koraću. Ivić, 4. prekršaj za košarkašicu Spartaka i prvi za Ilić iz Koraća. Pavlov, Veselinović, Ivić, prekršaj Jelić, 3. prekršaj Tijane Jelić, 4. timska Korać u 3. četvrtini, ali bit će 2 slobodna bacanja za Milicu Ivić. 2 poena do sada za Ivić. Treći njen poen. I 4. njen poen. Izmene u Koraću. Sa brojem 10 u igru će ponovo Andrijana Vasović. Izašla je Nataša Bučevac. Četvrti prekršaj Jovane Veselinović, upravo će ona izaći iz igre, a u igru će Slađana Radulović. Čeka se izmena u ekipi Koraća, u igru će Lidija Vučković. Mandić postiže svoj 5. poen. I 6. poen Sanje Mandić koja izlazi iz igre. U igru će sa brojem 7 Lidija Vučković. Radulović. Ivić. Lepa akcija ekipe Spartaka, završena je prekršajem Jelić na Divić, koja će ponovo imati priliku sa linije penala da smanji rezultat. Peti poen Ivić. Izmena kod Goši, izlazi Pavlov, ulazi sa brojem 33 Emeša Vida. 2 minuta 55 sekundi do kraja treće četvrtine, 43-25 vodi domaći tim. Radulović, Suturović pa Ivić. Ponovo je prekršen, zaustavljena Milica Ivić. Ovog puta druga lična greška za Anu Ilić koja napušta meč, a prvi put večeras sa brojem 20 u domaćem timu Marta Vulović.
letošnje novopredišlo pojačanje iz Radničkog iz Kragujevca. 6. poen za Milicu Ivić. I 7. njen poen. 43-27. 2 minuta 23 sekunde do kraja ove četvrtine. Jelić, Nevena Vučković za 2. Pogađa Nevena Vučković. 4. njen poen na ovoj utakmici. 45-27. Radulović sa loptom. Vida. Zjalić za 2. Nije bila precizna. Lopta na kraju rukama Andrijane Vasović. Lidija Vučković. Jelić. Vida je presekla ovu akciju Radivoja Koraća. Lopta je kod Radulović. Ivić ispustila loptu. Jelić uzela loptu. Pogodak za Tijanu Jelić posle asistencije Lidije Vučković. Prvi poeni za mladu igračicu Radivoja Koraća koja je leto stigla iz Šapca. 47-27. 65 sekundi do isteka treće četvrtine. Prvi prekršaj Marte Vulović i još jedna izmena u domaćem timu. Prvi put večera sa brojem 16 Ivana Petrović. Izašla iz igre Tijana Jelić. Izmena i kod Goši sa brojem 21 Korina Francisković. Izašla je Sanela Suturović. Ivić nije bila precizna u prvom pokušaju. U drugom preciznije. 8. njen poen. 47-28. Poslednji minut treće četvrtine. Lopta u posedu Radivoja Koraća. Vulović. Prekršen zaustavljena Marta Vulović. Četvrti prekršaj Emeše Vide. Izmena u gostujućem timu. Upravo Vida napušta igru. Vraća se sa brojem 32 Nataša Pavlović. A 2 slobodna bacanja za mladu kadetsku reprezentativku Srbije. Prvi njen poen na ovoj utakmici. I drugi put je precizan sa linije slobodnih bacanja. Marta Vulović. 49-28. Radulović. Nevena Vučković seče ovu akciju Spartaka. Petrović. Prekršen zaustavljena Ivana Petrović. Biće 2 slobodna bacanja za još jednu mladu igračicu Koraća. Prilika da se ona upiše u listu strelaca. Prvi put uspešna. I drugi put precizna. Ovim poenima Ivane Petrović, svih 12 igračica ekipe Radivoja Koraća upisalo se u listu strelaca na ovoj utakmici. 51-28, 25 sekundi do kraja ove četvrtine.
Radulović. Ivić. Francisković, pa Pavlov. Nije bila precizna. Lopta na kraju do Ivić. Prekršajem je zaustavljena Nataša Pavlov. 6,9 sekundi do kraja četvrtine. Drugi prekršaj za Lidiju Vučković. Nataša Pavlov na liniji slobodnih bacanja, 6 poena u ovoj utakmici. Izmena kod domaćina sa brojem D18, Natalija Spajić umjesto Marte Vulović. Nije pogodila Nataša Pavlov iz prvog pokušaja. Ni iz drugog, ali Ivić skok u napadu. Poeni za Milicu Ivić. Njen 10. poen. Korać nije uspio da organizuje napad u preostali 5 sekundi. Na isteku 30. minuta utakmice četvrtog kola Prve lige Srbije Korać vodi protiv Spartaka rezultatom 51-30. Početak posljednje četvrtine utakmice četvrtog kola prvenstva Srbije, 51-30 u korist Koraća. Prvi napad za Spartak, Ivić. Iz drugog pokušaja nije bila precizna, ali je faulirana. Imaće priliku sa linije slobodnih bacanja da smanji ovaj rezultat. Milica Ivić trenutno najefikasnija u Spartaku sa 10 poena, a drugi prekršaj je Marte Vulović. Nije pogodila prvi put. Drugi put je bila preciznije, 11 njenih poena. Pedeset i jedan, 31. Prekršen zaustavljena Marta Vulović. Peti prekršaj za Milicu Ivić, prva igračica koja zbog 5 ličnih mora da napusti igru. Na parketu je sa brojem 33 Emeše Vida, koja ima 4 lične greške. Pokušala je Topuzović, nije bila precizna. Zjalić pa Radulović. Vida. Radulović.
Lopta na kraju kod Topuzović. Spajić, Vulović, odlična kombinacija. 4. poen za Martu Vulović, 53-31. Palo. Poen je za Vidu, 6. njen poen, 53-33. Prekršaj Radulović na Topuzović. Treći njen prekršaj. Spajić nije bila precizna, lopta ostaje u posjedu ekipe iz Beograda. Prekršajem je zaustavljena Topuzović. Peti prekršaj za Emeša Vidu. Druga igračica koja u kratkom periodu mora da napusti igru posle Milice Ivić, koja je također dobila 5 ličnih grešaka, a u igri je sa brojem 25 Jovana Mirosavljev. Topuzović nije bila precizna u prvom pokušaju, ni u drugom. Međutim, Vulović skok u napadu, Petrović, Vasović, Topuzović, nije uspeo pas do Vulović, Đelić, Radulović, za 3, neprecizna, Petrović skok u odbrani, Spajić organizuje napad domaćeg tima, Topuzović, Spajić, sama do koša, nije bila precizna, kontra za gošće, spetljala se sa loptom Pavlov, propala šansa za Spartak, a izmena u domaćem timu sa brojem 4 ponovo će u igru Nevena Vučković, izlazi sa brojem 9 Kristina Topuzović. Spajić, Vasović, Vulović, odlično je Marta Vulović stigla do svog 6. poena, 55-33. Radulović, nije bila precizna, Spajić, prekršaj igračica sa brojem 10, Anđele Zjalić. Time out.
Završen je time-out, lopta za ekipu Radivoja Koraća, 6 minuta 30 sekundi do kraja, 55-33. Nevena Vučković sa loptom, Vasović. Vučković. Osvojena lopta za Zijalić. Radulović. Radulović, solo prodor. Slađana Radulović, njen 4. poen na ovoj utakmici, 55-35, 5 minuta 51 sekunda do kraja utakmice. U igri u domaćem timu je sa brojem 23 Ana Ilić umjesto Marte Vulović, a na drugoj strani 13. poen Andrijane Vasović, najefikasniji u domaćem timu. Zijalić. Mirosavljev. Pavlov. Poen i Nataša Pavlov, 8. njen poen. Spajić. Ulazimo u posljednjih 5 minuta ove utakmice. Spajić sa loptom, Vasović. Ilić. Nije bila precizna, skok u napadu. Iz drugog pokušaja pogađa Ana Ilić za svoj 4. poen. Pavlov pogađa njen 10. poen. Faul u napadu, igračice sa brojem 4, Nevene Vučković, 3. njen poen. Vasović izlazi iz igre, ušla sa brojem 11, Sanja Mandić. Radulović. Uočila je Mirosavlja koja se upisuje u listu strelaca na ovom meču. Dva njena poena, Jovana Mirosavljev. 59-41, 3 minuta 45 sekundi do kraja utakmice. Ilić. Prekršaj Mirosavljev, njen prvi prekršaj. I bit će 2 slobodna bacanja za Anu Ilić. U međuvremenu izmena u ekipi Radivoja Koraća. Pre toga i time-out za Spartak.
Ana Ilić na liniji za slobodno bacanje, 3:39 do kraja utakmice. Pogađa svoj 5. poen. Ilić, 60-41. I drugi put precizan, njen 6. poen. Radulović. Pogađa Pavlov. 12. njen poen, trenutno najefikasnija igračica u ekipi iz Subotice. Mandić. Lidija Vučković. Nešto jače paska Mandić. Lopta za gošće koje su izvršile izmenu umjesto igračica sa brojem 21 Francisković. U igri je sa brojem 7 Nadja Vidaković-Kadnać. Radulović, Mirosavljev. Ponovo Radulović. Vidaković-Kadnać. Radulović za 3. Nije bila precizna, lopta u rukama Sanje Mandić. 2 minuta i 30 sekundi do kraja ove utakmice. Nije bila precizna Spajić. Petrović je omogućila novi napad za Korać. Spajić. Mandić. Petrović. Pogađa Ivana Petrović, 4. njen poen. 63-43, posljednja 2 minuta utakmice 4. kola prvenstva Srbije. Mirosavljević nije bila precizna. Umjesto Sanje Mandić u igri je Nena Vučković, umjesto Ane Ilić u igri je Marta Vulović. Izmena i kod gošći, izlazi sa brojem 32 Pavlov i sa brojem 15 Radulović. Sa brojem 12 u igri je Jovana Stešević. Sa brojem 21 Korina Francisković. Nije bila precizna Spajić. Neuspešan napad za Spartak. Neuspešne kontra ekipe Koraća. Lepa akcija ekipe iz Subotice, ali neprecizna Stešević. Mirosavljev nije pogodila. Prvi prekršaj Vidaković-Kadnać. Dva slobodna bacanja za Nataliju Spajić. Izmena u ekipi Koraća, sa brojem 13 u igru će Tijana Jelić. Izlazi Lidija Vučković. Trener domaće ekipe Miloš Pavlović ponovo je svih 12 igračica rotirao, rasporedio minutažu
Ekipa Koraća ima ubitačan ritam, 2 utakmice sedmično, jedna u domaćem prvenstvu, jedna u regionalnoj ligi i uspešan start. Ovo će biti 8. pobjeda od 8 utakmica za ekipu Radivoja Korać. Mirosavljev je prekršen zaustavila Marta Vulović. 7,6 sekundi do kraja utakmice, 64-47 za domaći tim. Završena je utakmica 4. kola šampionata Srbije. Ekipa Radivoja Koraća na svom terenu pred oko 100 gledalaca savladala je ekipu Spartaka iz Subotice rezultatom 66-47. 4. pobjeda za tim Miloša Pavlovića, drugi poraz uz 2 pobjede za tim koji predvodi Blagoje Ivić. Dakle, ekipa Radivoja Koraća jedina neporažena u dosadašnjem delu šampionata. U domaćem timu 13 poena Andrijane Vasović, 7 poena Marte Vulović, u gostujućem timu 12 poena Nataša Palov, 11 poena Milica Ivić. Toliko za večeras, prijatno i laku noć.